Predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju ušao je u skupštinsku proceduru i 15. juna naći će se pred poslanicima. Razlozi za donošenje zakona proizilaze iz potrebe da se reši problem koji je nastao za jedan broj korisnika prevremene starosne penzije. Sekretar Saveza samostalnih sindikata Srbije Zoran Mihajlović objašnjava da je reč o onima koji zbog prihvatanja socijalnog programa vlade Srbije nisu mogli da ostvare pravo na starosnu penziju. Odnosi se na zaposlene koji su bili u firmama u restrukturiranju. Ti radnici su pre donošenja zakona imali opcije socijalnog programa 5 godina do penzije i 2 godine do penzije i oni su se nalazili na tržištu rada kao nezaposlena lica i čekali su penziju. Mihajlović navodi da su te promene nastale nakon izmena zakona 2015. godine. Promenom zakona 2015. godine došlo je do toga da su ti ljudi zbog penalisanja penzija više nisu imali uslov za normalan odlazak u penziju, nego se tretiraju kao zaposleni koji su otišli u prevremenu penziju i vlada je posle 2015. kada je uočila da se tim ljudima čini nepravda, donela uredbu kojom je to regulisala, odnosno isplaćivane su naknade tim ljudima do visine pune penzije kako oni ne bi trpeli štetu. Pošto odlaskom svake vlade prestaju da važe i uredbe koje je ona donela, sve dok se ne konstituiše sledeća vlada, radnici su imali problem jer u međuperiodu nisu primali naknadu. Da bi se ta nepravda prema tim ljudima ispravila, rešeno je da se to unese u zakon o PIO i da se ta nepravda jednostavno za svakda reši. Mihajlović ocenjuje da nije dobro to što nepravda nije ispravljena i prema drugim radnicima koji su pre 2015. godine otišli u prevremenu penziju. Ono što nije dobro, to je da su i mnogi radnici koji su u to vreme, odnosno pre 2015. godine, bili na tržištu rada, odnosno nisu znali za promenu zakona, su se našli pod udar penalisanja i oni su i dalje ostali u toj kategoriji ljudi koji primaju umanjene penzije. Savez samostalnih sindikata se zalaže da se nakon navršene 65. godine svima ukinu penali na penziju. Procenjuje se da će se izmene zakona odnositi na oko 15.000 penzionera, a onih koji bi prema mišljenju Saveza samostalnih sindikata Srbije takođe trebalo da budu oslobođeni je još oko 7.000.